نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على القوم الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكبنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako osim kao muslimani. Wa'alamu anna Allaha yaqul: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i neka svaki čovjek dođe da što sutra isti velika uzvišeni Allah. Sva hvala pripada Allahu uzvišenom, neka mu je neizmjerna hvala svim blagodatima koje podari ljudskom rodu, koga Allah uputi na pravi put. Nikoga ne može odvesti u zabludu, koga Allah ostavi u zabludu, nikomu ne može ukazati na pravi put. Neka mu je neizmjerna hvala svim blagodatima koje podari ljudskom rodu, neka je salavat i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, ashabe i sve oni koji slijede njegov put do sudnjega dana. Amin. Poštovana braćo, ako bismo otišli kod stanovnika mezara, kod stanovnika kaburova i pitali ih koje su vaše želje, koji su vaši snovi, šta biste voljeli, šta bi nam oni odgovorili, šta mislite braćo, da li bi nam oni rekli: željeli bismo to i to auto, željeli bismo zgrade, novac, zlato, srebro. Da li bi to bio, braćo, njihov odgovor? Oni koji su u mezarovima, šta mislite da možemo čuti njihov odgovor? Da li bi te riječi bile njihov odgovor? Sigurno ne. Kakav bi bio njihov odgovor? Braćo, njihov odgovor bi bio da možemo da se vratimo na dunjalu, pa u Ramazanu samo jedan rekat da klanjamo. Da možemo da se vratimo, pa da u Ramazanu samo jednu sećdu Allahu učinimo. Da možemo da se vratimo, činili bi dobro hajr. Da možemo da se vratimo, spajali bi rodbinsku vezu. Da možemo da se vratimo, izbacili bi vatru mržnje iz naših prsa. Da možemo da se vratimo, popravili bi stanje sa bratom muslimanom. Pomirili bi se sa braćom muslimanom. To bi, braćo, bio odgovor stanovnika kaburova. Tako bi oni odgovorili. I to su, braćo, jedine njihove žene. Ništa ovo dunjalučko, ništa što gledamo svojim očima, nisu njihove žene. Zato, braćo, oni koji se nisu vratili Allah, krajnje je vrijeme da se u mjesecu Ramazanu pokaju i dođu, padnu Allahu na sežu. One sestre koje se nisu pokrile, krajnje je vrijeme u mjesecu Ramazanu da stavu krunu počasti, to jest hidžab. Jer može čovjek sutra već da se kaje. Može već sutra da bude za tebe i za mene kasno. A Allah je taj koji se najviše obraduje pokajanju svoga roba. A Allahu ćemo se, braćo, svi sigurno vratiti. I ono što smo radili na ovome svijetu pred Allahom račun polagati. Kada je Musa a.s., znamo dobro primjer onog čovjeka koji se vratio Allahu, koliko je Allah milostiv. Za 99 puta nego što je naša majka prema nama milostiva.
Allah je milostiviji prema svojim robovima za 99 puta nego što je majka milostiva prema svome djetetu. Kada je Musa alejhisselam izašao sa 70.000 od svog naroda na onu visoravan da moli Allaha da im spusti kišu jer je njegov narod pogodila suša i žeć. Pa je Musa alejhisselam otišao i zamolio svoj narod da odu na jednu visoravan, 70.000 je bilo sa njim. Da Allaha mole da im spusti kišu, da ih spasi. Pa je Allah tada rekao, o Musa, među vama je jedan čovjek koji 40 godina čini teške grijehe, dok je on među vama, ja neću spustiti kišu. Pa je Musa alejhisselam, kaže Allah mu rekao, pozovi svoj narod, neka se javi taj, neka ode od vas. Kaže Musa, o gospodaru moj, kako ću pozvat toliki narod? Ti samo pozovi, a naše je da to što si ti pozvao stigne do svakoga. Pa je to Musa alejhisselam uradio. Nije se niko javio, međutim, kiša i dalje nije pala. Pa je taj koji je 40 godina činio teške grijehe Allah, nema grijeha koje nije učinio, shvatio da... Pa je u tim momentima rekao, gospodar moj, ja ti se vraćam, gospodar moj, ja ti se kajem, gospodar moj, primi od mene teubu, pokajanje moje. Nikada se neću vratiti na ono što je bilo. Pa je Allah nakon te njegove teube dao da padne kiša. Pa je Musa alejhisselam rekao, gospodaru moj, niko od mog naroda nije se javio, nije izašao da kaže ja sam taj, a kiša je pala. Kaže Allah uzvišeni, o Musa, upravo se taj rob pokajao, vratio se meni i zbog toga sam dao da padne kiša. Kaže Musa alejhisselam, gospodaru moj, pokaži mi tog čovjeka da se radujemo svi sa njim. Pa mu Allah kaže, o Musa, ja sam njega 40 godina prikrivao. Zar ti hoćeš sada da ga objelodanim i da ga obrukam? Bitno je samo da se vratio Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato, braćo, oni koji nisu smogli snage do sada, da se vrate Allahu, pozovimo ih dok im nije kasno. Pozovimo ih u ovom mubarek mjesecu, blagoslovljenom mjesecu, kada je Allah posebno milostiv. Znamo dobro, braćo, kolika je Allahova milost. Allah se stidi da vrati ruke svoga roba koji je podigao tražeći nešto. Allah se stidi, kaže, ja se stidim da ruke takvog moga roba koji je podigao ruke i traži nešto od mene, ja se stidim da mu ruke vratim prazne. Ja se stidim, kaže, da mu ne udovoljim onome što on moli. Koliko je Allah, braćo, milostiv, mi imamo, braćo, danas, a i pisali smo o tome, imamo grupaciju, braćo, koja proglašava nevjernicima one koji vjeruju u Allaha, ali su počinili neke od velikih grijeha. Imamo takvu grupaciju koja govori da oni nisu vjernici, to jest tekfire, to jest proglašavaju muslimane nevjernicima. A imamo bezbroj primjera da nisu u pravu. Imamo bezbroj primjera da ta skupina govori po svojem hiru iz svog čeifa i proglašava većinu muslimana nevjernicima i govore za sebe samo smo mi vjernici, a njih je za sreću mali procenat. Primjer čovjeka koji je svojoj djeci na samrti rekao, kaže, kada umrem, da uzmete da zapalite moje tijelo i da pepeo prospete sa brda i u more. Pa kada je umro ovaj čovjek, kaže, njegovi sinovi su tako učinili. Spalili su tijelo svoga oca i taj pepeo prosuli sa brda i u more.
Pa ga je Allah sakupio, rekao kun fejekun, budi i ono biva. Sakupio je njegovo tijelo i rekao mu, o robe moj, zbog čega si to uradio? Zbog čega si rekao sinovima da spale tvoje tijelo i tako da postupe sa pepelom? Kaže ovaj čovjek, kaže, doista sam ja takav grešnik, jer takve grijehe sam, kaže, činio, bojao sam se, ako me oživiš, kaznit ćeš me takvom kaznom kakvom nikoga nisi kaznio. I zbog toga sam rekao djeci da moje tijelo pretvore u pepeo. Vidite, braćo, šta je ovaj čovjek uradio? On je sumnjao u Allahovu moć. Sumnjao je da li Allah može da ga oživi. Zbog toga je naredio da ga spale i da postane pepeo. Mislio je da ako to učini, da ga Allah ne može oživjeti, da ne može sakupiti njegov pepel. Ali šta ga je spasilo? Jedna stvar, taj čovjek je imao straha od Allaha. Zato je rekao, gospodar moj, bojao sam se, ako me oživiš, kaznit ćeš me kaznom kako nikom nisi kaznio. Ipak je on u sebi imao imana, straha od Allaha, i pored toga što je možda iz neznanja sumnjao u Allahovu moć, šta mu je Allah rekao? Robe moj, uđi u džennet. Takvom čovjeku, braćo, Allah je rekao, uđi u džennet. E ko smo ja i ti da govorimo za nekoga ko govori la ilaha illallah da je nevjernik? Ko smo ja i ti da govorimo za onoga ko svjedoči i pored toga što čini možda neke grijehe? Nemamo pravo ni. Eša fakte sadre, da li si ti ušao u njegovo srce? Jednom prilikom je poslanik rekao jednom od svojih ashaba, jesi li ušao u srce drugog čovjeka? Ti ne znaš šta je u njegovom srcu. Zato, braćo, u ovom mubarek mjesecu vratimo se Allahu, pokajmo se Allahu, pozovimo one koji nisu smogli snage da se vrate Allahu. U ovom mubarek mjesecu, braćo, i bacimo mržnju iz naših prsa. Doista Allah kaže, innama al-mu'minuna ikhwa, doista su vjernici braća. Allahov poslanik kaže, u džennetu imaju sobe koje su iznutra providne i vidi se vani, a svani se vidi unutra. Kaže Allahov poslanik, takve sobe sveduju one koje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spominje u sljedećem hadisu. Dženetske sobe su pripremljene za sljedeće kategorije ljudi. To su oni za koje poslanik kaže, ja ejuhen nas, afšu salam, wa at'imu ta'am, wa silu l'arham, wa salu bil lejli wa nasu mijan, tadhuluna l'džennete bi salam. Kaže Allah poslani, o ljudi, nazivajte se vam jedni drugima. Vi ste braća. Nazivaj bratu muslimanu se vam. Hoćete li da vas obavijestim kako ćete se voljeti, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, hoćemo Allahu poslanice, nazivajte jedni drugima se vam. Wa at'imu ta'am, hranite siromašne. Ovo je, braćo, poseban mjesec u kome muslimani treba da su darežljivi. Mi imamo, braćo, oko 2000 korisnika vakufskih kuhinji koji se hrane. Pomognimo tim ljudima. Dakle, pokažimo svoju darežljivost. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je u ovom mubarek mjesecu bio najdarežljiviji. Izbacimo iz svojih srca sebičnost i škrtost. Zatim kažem, atajmu ta wasilul arham, spajajte rodbinske veze. Ko pokida rodbinsku vezu, pokida vezu sa Allahom. Wasallu bil lejli wa nasu nijam, klanjajte noću dok ljudi spavaju. Tad hulune džennete bi selam, ući ćete u džennet, spašeni. Molim Allah dželešanuhu da nas uputi na pravi put, molimo njega uzvišenog da budemo toni
koji će provesti mubarek mjesec Ramazan onako kako će on uzvišen i biti zadovoljan sa nama. Molimo njega uzvišeno da ukabuli naše ibadete, naš post, naše namaze, sežde, rukua, naše zikrove. Molimo njega uzvišeno da nas uvede u džennet u društvu poslanika, šehida i dobrih ljudi. وحسب ذلك فيك دين ويدين من دروسه ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تعالى وتبارك في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام